Mnogi se pitaju da li je ovo neka nova afera na pomolu i da li će, ukoliko on uđe u novu sezonu i ona, da se ismuvaju. Inače, Zvezdan Slavnić, kada je bio u reality programu Zadruga, napravio je neviđenu pometnju, neviđene skandale, svi smo to naravno i propratili. Njegov odnos sa Majom također mnogi su pratili, pa tako su i brojali koliko puta su imali akciju. On je rekao na Red televiziji sljedeće: Maja i ja smo se samo družili, a čuo sam da me i pohvalila Aneli nekoliko puta, pa moram i ja to da uzvratim. Ona lijepo izgleda, ne znam kako uživo izgleda, ali džentlmenski je da uzvratim, govorio je on. Da li će da se Zvezdan Slavnić i Aneli smuvaju u reality programu Elita 8, ukoliko budu oboje učesnici, to ćemo i da saznamo, naravno. Aneli u ovoj sezoni, kažu neki, bila je jako, jako dobra. Dobar komentator, dobra učesnica, a nažalost nedavno desila joj se i, možemo tako reći, tragedije kada je otišla na kiretažu. Mnogi su to iskomentarisali, mnogi su bili tu uz nju i kažu neki da upravo zbog te cijele priče Aneli će odnijeti ubjedljivu pobjedu kada je riječ o ovoj sezoni reality programa. Da li je javnost imala pravo i da li će Aneli da pobjedi u ovoj sezoni, saznaćemo sve 13. jula od 21 čas na Pink televiziji, kada i počinje super finale reality programa. I da li će Aneli da pobjedi ili možda neko drugi, to ćemo svakako da saznamo 13. jula od 21 čas na Pink televiziji.